Vrijeme i za našeg prvog gosta. Veliko nam je zadovoljstvo što je sa nama neko nakon ovog dječjeg bloka koji je zadužen za dječje osmih i pravi je majstor. Mada moramo priznati da ni mi odrasli na ostajemo moravno odušni njegovim šalama. Radojica Stanković, poznati kao Šante Panta. Dobro jutro o, i dobro došlo. Hvala, dobro jutro. Moje zadovoljstvo jutroc, evo ovaj i praznični dan i da iskoristimo priliku da još jednom čestavamo svima O, praznike koji su još uvijek aktuelni, ako je, je i uskrs i vaskrs prošao, ali evo, prvi maj, a mi moramo da radimo, jel' ja ne? A, dobro, kad se voli svoj posao, nije ništa <laughs> tako, strašno, je li tako, tako? Tako je, super. <laughs> a, za početak, vi imate toliko novosti i novitete da podijelite sa nama, i novi CD, a, i namenjen Djeci, prije da. svega, ali i nova knjiga namenjena nama malo većim. Pa evo, počet ćemo, pošto ste me najavili kao nekoliko... A, 31 godinu zaintrigirao je dječji svijet i njihovu maštu i čini mi se da sam na najljepši mogući način bez lažne skromnosti izmamljivo te osmijeh i tu radost dječju dijelio a, srcem i dušom i čini mi se da i dan danas ne prestaje to u meni da i tinja i vaskrsava i tako dalje. Izišla je iz, iz moje, tako reći, kuhinje a, jedna lijepa priča, ovaj, audio zapisana, to jest CD Brod sreće, u sklopu predstave Dječja prava i zabava koju sam uradio, sa jednim neobičnim lutkom ljutkom koji je nekulturan, a pošto nam sve više i više treba kulture, djece u interaktivnoj priči i prestavi ovaj, na svu sreću putuju jednim brodom oko svijeta i toga lutka ljutka ovaj, iz, kulturu, iz nekulturnog postoje kao i arbor kulture na tom brodu. E, zašto sam to rekao, brod sreće je a, priča a, u priči iz te prestaje, znači to su pjesme 28 kompozicija iz raznoraznih mojih prestava i jedno a, mnogo lijepo ovaj, propratno štivo za vaspitače i učitelje, u školama, ovaj, e, tako da e, imamo tu priču o dječjim pravima, o ljudskim pravima, o bontonu, o zanatima, one bajke koje su bile i dio mog djetinjstva, tako da bi bilo lijepo da svaki vaspitač u Crnoj Gori, svaki učitelj ima ovaj CD, a ja se trudim i pored toga što je on već u prodaji po taba, e, Tabasko šopovima, presovima po Crnoj Gori, ovaj, e, jednostavno i da poklonim dosta tih CD-a. Cilj mi je da što više djece i što više njihovih vaspitača, njihovih pedagoga čuju te zvuke i mislim da su poruke vrlo jake. Tako da. A evo kad pričamo upravo o najmlađima, znamo da negdje često, se, često roditelji ne znaju kako to potpunje njihovo slobodno vrijeme, pa im daju nekada mobilni telefon, daju im kompjuter. Da bi oni sad istraživali, uvijek se govori o tome možemo li, smijemo li djeci davati toliko prostora. Znate kako prostora, je. Ni... Ali... Ni vi, ni ja, izvinjam se. Ni vi, ni ja ne možemo izmisliti sad toplu vodu. Uh, Neki 88. godine kad sam ja počeo da zabavljam djecu, to je toliko bilo drugačije da sad ne mogu ni čak ni poređenje da napravim iz razloga što uh, vrijeme tehnike, vrijeme nekih uh, drugih izazova uh, je došlo i roditelji su uh, u tolikoj potrazi za... Uh, ne samo materijalnim i opstankom porodice, nego su jednostavno prinuđeni da sa nekim, što uopšte nije dobro, niti sam ja pobornik toga, ali su jednostavno prinuđeni da nekad ponude laptop svom djetetu, crtaće koji traju što duže i tako dalje. Međutim, šta bi valjalo? Valjalo bi se osvrnuti na ono što sam ja učio i što sam kroz iskustvo stekao da djete se vaspitava od druge do pete godine, osmjerava od pete, tako da bi više trebalo pričati. Svaki trenutak slobodni ovaj, roditelja posvetiti svom djetetu, uvesti ga u svijet, nema veze, mašte. Mašta daje šansu za neko ostvarivanje posle svog cilja i nekog puta djeteta i njegovog razmišljanja za budućnost. I jednostavno, nisam pobornik, naravno, svega toga, ali jednostavno ne mogu promijeniti ništa. Mogu na onaj način što moram reći da ovo što gledaju mnogo puta nije, nije dobro, niti je tematski urađeno kako treba, niti je zaokruženo nekim autorskim pravim. Mnogo je toga na tržištu što predstavlja nasilje. Ako vi ste mlađi od mene, ali u moje vrijeme je bio Kalimero, Pink Panther, to su bili Mickey Mouse i tako dalje. To su bili crtači sa porukom gdje dobro uvijek pobjedi zlo. Međutim, ovdje čak i neki zli, skoro sam imao priliku da vidim jedan crtan i ne da vidim, nego da ga prelistam, tako reći kao knjigu, ovaj, gdje, gdje zlo vodi glavnu riječ. Tako da treba napraviti, roditelji trebaju da naprave i odabire knjiga koje nabavljaju u, u ovaj, knjižarama, mm -hmm. da se konsultuju sa, sa ljudima koji njihovu djecu čuvaju, pazuju, vaspitavaju i obrazuju. I naravno da se sjete svog djetinjstva da nije bilo tako brzo, nego mnogo sporije i čini mi se i srećnije. A upravo roditelji i sami moraju birati šta će da čiteju. Imamo i jednu dobru preporuku za njih ovoga jutra. Napisali ste i pa, knjigu posvećenu tako upravo... Tako je. ja sam odlučio da se... Svojevremeno sam bio frontman Grupe Luna iz Titograda. Uh, rock and roll grupe i rock and roll grupe Rebeka gdje sam pjevao nekih 80, krajem 80-ih godina svuda po Crnoj gori, po Primori i van Crne gore i to je ostala moja neka nedovršena ovaj, i miso i nedovršeni životni put da pokažem sebe u svijetlu i pjesnika, autora, a i nekog ko pjeva. Pa sam ja u četvrtoj knjizi. Ja sam, čini mi se, treću knjigu isto reklamirao kod vas na vašoj televiziji gdje sam, moram da se zahvalim, to sam zaboravio ovaj, da uvijek mi date prostora da predstavim ono što radim. Jednostavno nisam toliko reklamirao na način, kakav treba svoju poeziju i, i to pjevanje, pa sam sa ovom knjigom Voskrsenje, tako reći, vaskrsno i kao pjesnik i kao neko ko ima svoje večeri. I u sklopu mojih književnih večeri i predstavljanja knjige, a, jednostavno ja i pjevam. Pa tu bude i Kerbera i Prljevo kazališta i svega onoga što je obilježilo 80, kraj 80-ih rolla i, roll i moram reći da svi ljudi koji su tu strašno lijepo reaguju. E, ova knjiga je izišla prije nekih 15. dana i vidim, i ja sam prinuđen, naravno, da budem na društvenim mrežama i na Facebooku i na Instagramu zbog prirode posla. I svako jutro ja poželim svojim prijateljima dobro jutro i naravno e, napišem po jednu pjesmu, vjerovali ili ne, mm -hmm. napišem. I ovo posljednje godinu dana svako jutro pišem po jednu pjesmu. I, a iz toga svega, ne može sve da bude sjajno, ja sam sa mojom sestrom po duhu Marijanom Andrić Dabović izabrao i odabrao ovaj eh, najbolje što smo uh -huh. u tom trenutku čini, najbolje što smo u tom trenutku imali i e, evo knjige. E možemo mi za kraj, evo i mi da čujemo neke stikove za dobro jutro. Samo ću prije toga utro. da kažem. Bio sam eh, na Vaskršnjoj Bošićkoj eh, svečanosti, Vašaru, Lijepom, gdje je jedna divna dama Vasilisa Dabović je me pozvala i a, baš ovo što sam pomenuo sam predstavio, bilo je divno. Očekuju me, pošto me nijeste pitali za planove, očekuju me Dani Borovnice, očekuju me Festivalu u Trebinju i tako dalje i tako dalje, ali evo pjesma iz ove knjige, a knjiga možemo li reći gdje može da se nabavi u Podgorici, u Delti, u Nikšiću, mm -hmm kod solitera u centru i tako dalje po Crnoj gori. Evo knjige Vaskrsenje i CD-a i bilo bi lijepo da svaki dom ima ovo. Nije to toliko skupo koliko je vrijedno. Eto da čujemo i vaše stihove za naše gledalce za dobro jutro. Evo ja ću, pošto sam evo, već 8 godina u Podgorici, tamo ću tako da i kroz ovu pjesmu ovaj, kažem sebe. Život. Nosio sam davnih dana, kockast kofer ulicama, prije jutra i svitanja svojim gradom godinama. Stvarao za druge bolje, svidrovana, vodu pio, pjevao se puno volje, u Nikšiću uživao. Ljubio se, lipama sa mire iskrao, imao mjesto na korzovu, ovo duše otvarao i za vrtić i za školu. Uljepšavao sva djetinstva, od vilusa pa do župe, hranila me ta prostranstva i ljubio dječje ruke. Jednog dana, Iznenada nađu tunel na izlazu, ruko mahnu ko nekada uzih sebi novu stazu. Staza bješe zavijana, puna nekih novih ljudi, iz temelja počupana, oku kaže da se budi. Lijevo, desno, svud obziri, uska, laka poimanja, lakom kose, svi nemiri, zbuniše mi radovanja. Umalo sam osmijeh skrio, lični pečat bivstvovanja, no bog dragi nije htio da skrenem sa živovanjem. Stvaram, sudim, svojom maštom, pokazujem dan u lice, ponosan sam mojom baštom, živim život radojice. Hvala vam lijepo, zaista smo živjeli u vašem druženju Hvala i vam. naravno vidimo se ponovno. Hvala vrlo vam brzo. puno, vrlo brzo se vidimo i bit će mi drago i moje zadovoljstvo jutro si svima u režiji, svim ovim dobrim ljudima koji nas uslikavaju sa kamerom. Hvala. Hvala i vama.